To belo, to. Da. Drveno, to. E, zeleno. E to poslednji sloj. Ne, ima drugi. Još jedan? Na to. Još jedan. A? Još jedan. Još jedan. Koji je to sloj? Treći? Tri. A ovo je koji? Jedan. Jedan. Dva. Dva. Ima još i treći. Posle. Ne sam. Ima zima, posle. Tri. Dobro govoriš srpski. Koliko si vremena tu? Ima puno vremena, pa speak English more. Aha. Odakle si? Ima 4-5 godina ovdje. Odakle si? Grcija. Da. Koji grad? Speak now serbski English. Isto speak Greek English. Da. I da novi kamion nasu. Ima još kamioni? Ha? Sad će doći. Eno ga idu.